onima koji potičaju da stranka demokratske akcije ima važan politički faktor i da kao velika stranka treba da učestvuje danas u izglasavanju budžeta, da ih napominjem da je tako veliku političku stranku kao što je stranka demokratske akcije trebalo famozno fiskalno vijeće da konsultuje prilikom izrade vođenja diskusije o globalnom fiskalnom okviru i jako me žalosti činjenica da se stalno u ovim diskusijama amnestira odgovornosti fiskalno vijeće iz prostog razloga jer danas u ovoj dvorani postoje ljudi koji su sjedili tamo. Šta im je dalo za pravo? Šta im je dao za pravo i ko je dao za pravo da iz federacije samo iz jedne političke opcije predstavnici učestvuju u donošenju ovakvog grubog okvira koji se bavio primarno dakle, budžetom Bosne i Hercegovine i apsolutno nije vodio računa o entitetima, uistinu je trebalo pred javnosti ovdje da se jasno i glasno kaže. Umjesto da se bavi trogodišnjim promišljanjem kuda će država ići naprijed, kako će promišljati politike u smislu ekonomskih kretanja, šta su prioriteti i ciljevi, kako je ovo fiskalno vijeće se bavilo samo naleživanjem državnog budžeta i to na sumnju od 750 miliona, a pritom su dakle, budžeti entiteta porasli RS 325 miliona i federacije 200 miliona. Mislim da je ta trogodišnja prezentacija budžeta nedopustiva iz prostog razloga što se u produženju budžeta reklo da se mora obezbijediti neometani rad institucija Bosne i Hercegovine, pa ja sad pitam kako ćemo mi to obezbijediti ukoliko imamo 15 novih agencija, a nemamo dovoljna i dostatna sredstva za to. Za one koji su, dakle još jednom opet radi javnosti veli, da se fiskalno vijeće brižno bavilo i entitetima što jeste njihova politika i njihovim budžetima i da su zamrznuli budžet entiteta na nivou iz 2008. godine, novo famozno zaduživanje koje da MMF u federaciji ne bi trebalo i mislim da bi se tek onda moglo ući u stvari rješavanje socijalne krize koja postoji u federaciji. Mi ulazimo samo u veću socijalnu dubiozu. Neko od kolega spomenuo socijalnu neosjetljivost predlagača amandmana. Budućnost i otvaranje mogućnosti socijalnog dijaloga sa državnim službenicima. Opet zaboravljajući da državni službenic na 2009. godine 10% smanjena plata, pa im se ponovo ove godine smanjuje plata, a pritom ja pitam ko će raditi u državnim institucijama, kada zna svaki od državnih službenika da je plaća u institucijama federacije mnogo veća kod graničnih policajaca na državnom nivou, 50% manja od policajaca na federalnom nivou, pa koga ćemo mi tu uopće zrekrutirati da ostane ovim institucijama i da radi? Vrlo mudro i pronicljivo vlada federacije je smanjila plaće za, dakle prvo ih povećala za 10%, pa ih potom smanjila za nekih 4% kao spadaju uštede, a pritom i dalje sa tim smanjenjima oni imaju plaću od svih ljudi koji sjede ovdje i koji u krajnjem slučaju omogućavaju normalan parlamentarne skupštine. Iz tog razloga mislim da nema prostora ni mjesta da se priča o lobiju federalne vlade, apsolutno u ovom trenutku ono što čine to je naročno. Napominjem ponovo da je neko od delegata rekao, spominjao normalno funkcionisanje institucija i ispunjavanje uslova za europsko partnerstvo i prilagodbu programa i aktivnosti ministarstva odbrane i drugih resornih ministarstava. I na tragu toga, ta ministarstva su morala da budu uključena u implementiranje prijema BiH u partnerstvo za mir i pristupanje NATO. Dio naših amandmana se odnosi i na to. Opet podsjećam kao i na prošloj sjednici na prijedlog i zahtjev komunike upravnog odbora za vijeće za provedbu mira, da državni budžet mora osigurati potpuno funkcionisanje institucija i dalje tvrdi da on to ne može, ali pritom je pozvao nadležne organe u Bosni i Hercegovini da spriječe poništavanje načinjenih pomaka u pogledu povratka izbjeglica i raseljenih lica u njihove predratne domove, kao što je zagarantirana aneksom 7 Daytonskog mirovnog sporazuma. Makar nekima zvučala simbolična tendencija, namjera i zahtjev stranke demokratske akcije u amandmanu 8 koji tretira povratak izbjeglih i raseljenih lica u iznosu od 6 miliona maraka. Ali to znači nešto, ja pitam, ako nemamo tih 6 miliona, kako ćemo dobiti onda sredstva od donatorskih sredstava za konferencije i kongresa podržana. Dakle, ne poštujemo ni ono što nam DIP preporučava, naravno da ne poštujemo ni rad, ni jačanje institucija. Naš amandman 4 koji, za one koji nas potičaju na socijalnu neosjetljivost, mi mislimo da jesmo bili socijalno osjetljivi, bili odgovorni prema graničnoj policiji i tražili smo da se 3 miliona i 600.000 maraka obezbijedi za njihove potrebe, među ostalom 2 miliona i 300 za bruto plaće i naknade, jer stvarno i uistinu nije normalno da granični policajci imaju 50% manju plaću od policajca u federaciji. Kolege tako ne misle, ti novci su se lako mogli naći da se stvore uštede, pa da se ne dešavaju stvari kako se dešavaju u budžetu Republike Srpske, da recimo se 2
2.878.000 u 2012. su se dali predstavništvima u inostranstvu, 320.000 za finansiranje nepostojećeg aerodroma u Trebinju ili recimo 25 miliona za subvencije Sky Srpska. A to je, dakle, 25 miliona kao subvencije za Sky Srpske su polovica onog što Stranke demokratske akcije u svojim amandmanima traže. Ne mislim da ima prostora da se kaže da smo mi socijalno neosjetljivi. Mislim da ovo dovodi u jednu dublju političku krizu činjenica da važan faktor u dogovoru šestorke nije konsultovan prilikom izrade fiskalnog okvira. Zašto neko amnestira ljude koji rade u fiskalnom vijeću? Zašto su donesene ovakve politike? Ja mislim da je krajnje vrijeme da se javnosti da jasan i čvrst odgovor. Mislim da dovodimo institucije Bosne i Hercegovine sa trogodišnjim zamrzavanjem budžeta Bosne i Hercegovine na 3 godine, iako je to protivno članu 6 Zakona o fiskalnom vijeću, pitam gdje ćemo, ako zamrzavamo sredstva za 3 godine, kako ćemo naći onda sredstva za POPS koji je treba da bude sljedeće godine u iznosu 30 miliona? Kako će se naći dostatna sredstva da pripreme za taj POPS koji je sljedeće godine, na kome smo u krajnjem slučaju svi vi koji dugo u parlamentarnim klubama na ovom nivou vlasti sjedite, jako puno insistirali. Takvih sredstava u ovom budžetu nema. I mislim da javnosti treba poslati vrlo jasnu poruku da amandmani Stranke demokratske akcije su bili sve, ali najmanje socijalno neosjetljivi, tim više što i dalje mislimo da smo potpuno pravo vodeći računa o činjenici, o projekciji prihoda od indirektnih poreza po kategorijama, o njihovom ukupnom porastu za svaku godinu, pa do 2014. će rasti do 6,1%, pa zašto onda ste nadam od 750 miliona maraka i 200 za koje se stvari vrlo visoko postojene dužnostnike na koje stvari ne znam kako će. Mislim da je vlada trebala da razmisli o našim amandmanima, tim prije što su u kreiranju amandmana učestvovali naša dva uvažena ministra i zamjenik koji participiraju u sekretarijatu vijeća ministara i uvažavajući dakle njihovu mogućnost i moć procjene što treba ovom ministarstvu. Zahvaljujem. Hvala vam kolegice. Imamo